U pitanju je jedan značajan kulturno-umetnički performans koji uključuje besede, recitovanje, druge vrste nastupa, tako da ponovo je povezano sa onim pitanjem koje smo ranije obrađivali zašto je to dobro biti Srbin, odnosno Srbi prvi i jedini, jel tako? Zašto je Vidovdan značajan i zašto treba da se obeleži i to pogotovo ovdje u Sremskoj Mitrovici, jer mi smo značajni po tome i to treba također spomenuti naravno kao i uvek da imamo to spektakularno nasleđe antičkog Sirmijuma, ali također i to nasleđe ratničkog duha, negovanja kosovskog mita, to je također jedan značajan deo naše istorije.